Dueli rukometašica Rume i Slovena su i u prošloj sezoni bili vrlo zanimljivi, a jesenas je Ruma kao gost pobedila sa 32-28. Ta pobeda je timu Rume dala krila i one su jeseni deo sezone u prvoj ligi Vojvodine osvojile takozvanu jesenju titulu prvakinja takmičenja. I na ovoj utakmici, pred skoro punim gledalištem, su favoritkinje odlično krenule. U devetom minutu je bilo 6-1 i tada se činilo da sve ide na vodu tima Rume. Tada pulenke Katarine Radović pojačavaju odbranu i polako tope prednost tima Rume. Već u 23. minutu stiže i prvo poravnanje rezultata 10-10. Ipak, do kraja poluvremena, Ruma sa dva gola, kapitenke Branislave Savić stiže iz mini minusa u 12-11. U drugom delu utakmice, devojke u plavo-crnoj opremi opet vode sve do 53. minuta meča. Tu Sloven poravnava rezultat 18-18. Za 7 minuta igre još dva gola sa obe strane. Ruma je opet imala dva gola prednosti, ali je Milica Simović postavila konačan rezultat derbija 20-20. Ekipi Rume želim da čestitam na fair play utakmici. Naravno, ući će u viši rang, to im želim svu sreću. Opština treba da ih podrži, ali nemojte zaboraviti nikoga drugog. U timu Rume dve igračice su bile dominantne, postigavši 15 od 20 golova. Nikolina Bulatović 8 i Branislava Savić 7 golova. Pre svega zanimljiva utakmica i derbi utakmica, prava utakmica. Ono što mene najviše raduje je pre svega i dolazak publike same rezultatom. Ajde, na kraju ne mogu da budem baš zadovoljan. U ekipi Slovena je daleko najefikasnija bila Milica Simović sa čak 11 golova u mreži domaćina utakmice.